Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Premijer privremenih prištinskih institucija Aljbin Kurti objavio je da prihvata zahteve SAD-a i da za 48 sati odlaže primenu mere kažnjavanja vozača sa srpskim registarskim oznakama. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sinoć sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, kojima je poručio da je siguran da ćemo kao narod pokazati zrelost i sačuvati svoja ognjišta. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je za RTS da je dobro što je međunarodna zajednica razumela molbu da Zapad uloži pritisak na Prištinu kako bi se zastalo sa suludim odlukama Kurtija. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je da samo mir i stabilnost mogu doneti prosperitet na celom Balkanu i da je juče na sastanku u Briselu sa predstavnicima Prištine Srbija pokazala koliko je posvećena očuvanju mira u regionu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Christopherom Hillom, kojeg je obavestio o toku poslednje runde razgovora u Briselu, kao i o razvoju situacije u regionu. Predsednik Vučić je izrazio zahvalnost za snažno angažovanje Sjedinjenih Američkih Država na smirivanju tenzija na Kosovu i Metohiji, kao i na naporima za dodatnu deeskalaciju celokupne situacije. Ambasador Sjedinjenih Američkih država u Srbiji, Christopher Hill, istakao je posle razgovora sa Vučićem da Vašington nastavlja da podržava Evropsku uniju u naporima da se postignu rešenja na Kosovu i Metohiji i pozvao predsednika Srbije Aleksandra Vučića da nastavi sa konstruktivnim angažovanjem u briselskom procesu. Strane investicije i kriza obično ne idu zajedno i investitori se u takvim uslovima teško odlučuju na nova ulaganja, ali srećom mi smo uspeli da u Srbiji ne bude tako i da uprkos krizama zbog COVID-a i rata u Ukrajini nastavljamo da privlačimo strane direktne investicije, izjavila je danas premijerka Ana Brnabić. Ona je na predstavljanju Bele knjige 2022 Saveta stranih investitora navela da smo imali rekordnu 2021. godinu kad je reč o stranim direktnim investicijama, ali da je i ova godina odlična, jer smo do oktobra imali neto priliv stranih investicija od 3,11 milijardi evra, što je za 0,3% više nego u istom periodu prošle godine. Poštujući zakonske odredbe, od polovine novembra, bez obzira na vremenske prilike, zimska služba mora biti u pripravnosti, a mehanizacija javnokomunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova je spremno dočekala ovaj datum. Raspolažemo sa 6 operativno spremnih vozila, od kojih je jedno iznajmljeno sa vučnim posipačem i sa ralicom. Jedno vozilo ima rotacioni posipač i ralicu, dok su ostalo traktori sa vučnim posipačima i sa ralicom, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova Milan Miljević, šef tehničke operative u javnom komunalnom preduzeću Čistoća Stara Pazova. I ove godine će u službi biti vozilo za dostavu hrane u slučaju većih snegova i nepovoljnih vremenskih uslova stanovnicima do kojih bi se eventualno teško mogla doći. U prvi prioritet spadaju svi putevi i ulice koji dovode do mesta Stara Pazova, Surduk Stara Pazova, Krnješevci Stara Pazova, Krnješevci Banovci. U drugom prioritetu su ostale veće ulice po naseljima, dok su u trećem trotoari, trgovi i parkovi u centralnim područjima. Za prilaze zdravstvenim, obrazovnim i ostalim institucijama od vitalnog značaja dodatno se angažuju ekipe za ručno čišćenje i posipanje soli i rizle, a za početak zimskog perioda obezbeđeno je 100 tona soli, 10 tona rizle i oko 20 tona mešavine soli i rizle. Po potrebi će se vršiti nabavka dodatnih količina. Centar za kulturu Stara Pazova narednih dana poziva ljubitelje pozorišta na festival pod nazivom Pazovački pozorišni dani. Treća po redu manifestacija, koja predstavlja vid saradnje među pozorištima Srbije, počeće sutra i ugostiće ovoga puta 4 pozorišna ansambla iz Uba, iz Jaše Tomića, Požarevca i Smederevske Palanke. Sve predstave će se igrati u Staropazovačkoj pozorišnoj sali sa početkom u 20 časova, a ulaz je besplatan. Pokrovitelj manifestacije je opština Stara Pazova. Naredni pazovački pozorišni dani biće organizovani na proleće kao nastavak pomenute pozorišne razmene i saradnje, koja za sad okuplja 11 gradova i pozorišta.
Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas obeležavaju praznik posvećen svetom Nektariju Eginskom, jednom od najvećih iscelitelja u istoriji hrišćanstva. U manastiru Tumane kod Golubca danas je održan jelej osvećenja za svetog Nektarija, sveta tajna osvećenja ulja, koja se sastoji iz više molitava sveštenika i pomazivanja bolesnika osvećenim uljem za isceljenje duše i tela. Prema verovanju, moleći se svetom Nektariju, mnogi vernici uspeli su da se izleče. Današnji dan je i slava Instituta za onkologiju Kliničkog centra Srbije, pošto se veruje da sveti Nektarije Eginski može da izleči i kancer. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 9 do 14 časova bez struje će ostati sledeće ulice u Surduku. Cara Lazara od brojeva 1 i 2 do kraja ulice. Zatim Sonja Marinković, Rade Smuđa, Dušana Čankovića, Partizanska, Slankamenački put i Gudura. A u četvrtak 24. novembra od 13 do 14 časova struje neće imati dve ulice u Golubincima, a to su Putinačka od brojeva 51 i 36 do brojeva 115 i 110 i Železnička ulica od brojeva 1 i 2 do brojeva 7 i 20. Vreme sutra oblačno, mestimično sa slabom kišom, a na planinama posle podne sa slabim snijegom. Jugoistočni vetar će ujutro i prepodne biti u slabljenju i skretanju na zapadni i severozapadni pravac. Najniža jutarnja temperatura od 3 do 9, najviša dnevna od 10 do 16 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.